Bosna i Hercegovina je konačno pristupila transportnoj zajednici Evropske unije. Ulaznu kartu parafirao je predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić. Istakao je kako je Bosna i Hercegovina sada dio jednog jakog, važnog projekta, čijim je prihvatanjem napravljen i značajan pomak na evropskom putu naše zemlje. Naša zemlja naknadno se danas pridružila transportnoj zajednici nakon što smo na samitu u Trstu zbog blokada iz RS-a propustili potpisati sporazum o njenom formiranju. Predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić, koji je ugovor potpisao, istakao je da je ovaj korak jako važan za sve građane BiH, ali i za njen put ka Evropskoj uniji. Zbog činjenice da će naša ukupna infrastruktura biti usklađena etapno sa normativima i standardima koji važe Evropskoj uniji, a to za nas znači razvoj naše infrastrukture kao preduvjet ekonomskog razvoja, povezivanja sa regijom i sa Evropskom unijom. Uskoro će Bosna i Hercegovina dobiti novac za dogovorene infrastrukturne projekte u vrijednosti većoj od 240 miliona maraka. Jako sam sretna jer ćemo sada moći konkretizirati dogovorene projekte. To će biti jako korisno za Bosnu i Hercegovinu i sve njene građane. Današnjim potpisivanjem ovog ugovora smo realizirali bazni preduvjet koji će nam pomoći da uđemo u operacionalizaciju projekata koje je Bosna i Hercegovina dobila na posljednjem samitu u Trstu, a riječ je o 4 izuzetno važna transportna projekta koji će pomoći izgradnju autoputeva i luka, a samim tim i dalji ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Odluku da će naša zemlja pristupiti transportnoj zajednici donijelo je državno predsjedništvo. Bosna i Hercegovina, naravno zbog naše dosta unutrašnjih složenih procedura, je još jednom pokazala da možemo postići unutrašnji konsenzus i da uspješno i kredibilno realiziramo naše obaveze, i zbog toga iskazujem zadovoljstvo da smo danas pristupili ovome važnom projektu. Cilj zaključivanja ugovora je stvaranje saobraćajne zajednice u oblasti drumskog, željezničkog, unutrašnjeg, vodnog i pomorskog saobraćaja te razvoj transportne mreže Evropske unije i zemalja potpisnica. Među 4 projekta su dionica autoputa Zenica-Tunel, a BiH je dobila grant od 15,9 i za dionicu Zenica-Gračanica 11,8 miliona eura. Treća dionica je Johovac-Rudanka, za koju je odobren grant od 15,3 miliona, te za luku Brčko 1,3 miliona eura. Ministar komunikacije i transporta Ismir Jusko zadovoljen je ulaskom Bosne i Hercegovine u transportnu zajednicu, navodeći da će sada vrlo brzo postati operativno 500 miliona maraka i 95 miliona maraka grant sredstava. Ovim Bosna i Hercegovina dobija benefite, posebno imajući u vidu njen evropski put. U narednom periodu slijedi nam pozitivna etapa i rad na novim projektima, kazao je ministar.